Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite prvo ovo nedeljno izdanje Hronike Pirotskog okruga na Dlanu. Danas je ponedeljak, 7. novembar. U narednih pola sata govorit ćemo između ostalog i o projektu participativnog budžetiranja. Komisija je od 112 pristiglih projekata odabrala 6, a odluku o projektu koji će biti realizovan donose i građani. Više o ovome već na početku današnje emisije. Govorit ćemo i o sajmu zapošljavanja, festivalu Mali Joakim. Vukovoj nedelji obeleženo je u osnovnoj školi Sveti Sava u Krupcu. Ako ste propustili, vidjet ćete kako je obeležen i dan škole u osnovnoj školi Vuk Karadžić. Brojne sportske teme, vikend bogat sportskim dešavanjima, Radnički posle pobede nad ekipom Sinđelića treći na tabeli, Omladinci poraženi od Partizana i Košarkaški klub nadigra na domaćem terenu. Briljirali su naši strelci u finalu Kupa Srbije u disciplini serijska vazdušna puška. Gost Hronike je Vladica Tošić, predsjednik Opštinskog fudbalskog saveza. Razgovaramo o mini maxi ligi, o ovim i drugim temama narednih pola sata. Na početku. Projekat participativno budžetiranje i ove godine u Pirotu. Sajam zapošljavanja 10. novembra u hali Kej. Vukova nedelja obeležena i u istorijenom odeljenju osnovne škole Sveti Sava u Krupcu. Šta ti je ovo? To ti je čuvar kuća protiv poplave. Pa protiv požara. Pa to je protiv lopova, Žiko. Šta ti je to, Žiko? To je ženo čuvar kuće koji menja sve tvoje čuvar kuće. Ako ne veruješ meni, pozovi prijatelja i pitaj. Dunav osiguranje. Prijatelj ostaje prijatelj. Godišnje se u našoj zemlji dogodi više od 60.000 saobraćajnih nezgoda. Samo u prethodnoj deceniji stradalo je 9.031 lice. U saobraćaju, kao i u životu, važno je poštovati drugi. Misli na drugi. Kreći se bezbedno. Bezbednost je naša briga. Kompanija Tiger Tires. Lokalna samouprava i ove godine realizuje projekat participativno budžetiranje. Komisija je izabrala 6 od pristiglih 112 predloga projekata, a 10. novembra na trgu u centru grada biće organizovana akcija glasanja građana za izabrane predloge. Više o ovome u prilogu koji sledi. U anketi za podnošenje predloga projekata u okviru participativnog budžetiranja učestvovalo je 460 građana, a ukupno je podneto 112 predloga. Komisija je izabrala 6, od kojih će realizacija jednog ili dva sa najvećim brojem glasova građana biti finansirana iz budžeta grada. Građani će se izjašnjavati 10. novembra na trgu u centru grada, a do 18. novembra glasanje će biti moguće u gradskom uslužnom centru. To su sledeći projekti. Izgradnja spomenika srpsko-francuskog prijateljstva povodom 100-godišnjice oslobođenja Pirota u Prvom svjetskom ratu, koje se obeležava naredne godine oktobra meseca, zatim nabavka štedljivih solarnih klupa, zatim program mobilni planetarijum, uređenje svih autobuskih stajališta i formiranje kućica, zaštita od padavina na istim, znači na kružnom putu Poljska Ržana, selo Izvor, asfaltiranje 5 poprečnih sokaka u ulici Vojvode Momčila između kućnih brojeva 75 i 155 prema selu Gnjilan i sređivanje puta od izmeštenog Lukanskog groblja do vikend naselja Grmlje na Zavojskom jezeru. Predlozi su podnošeni u nekoliko kategorija. Projekti kulturno-istorijskog karaktera, naučno-edukativni, projekti energetske efikasnosti i infrastrukture, kaže načelnica Odeljenja za privredu i financije Jagoda Šnele. Negde oko 1.000.000 dinara smo za sada izdvojili, znači manji iznos sredstava neće sigurno biti, možda samo nešto malo više u zavisnosti, znači od projekta koji bude izabran, jer svi ovi projekti imaju različitu cenu.
Prošle godine su u okviru participativnog budžetiranja finansirana dva projekta iz gradskog budžeta na osnovu predloga građana. Podsećamo, participativno budžetiranje je 2015. godine realizovala Balkanska istraživačka mreža, odnosno BIRN, u saradnji sa 10 lokalnih samouprava u Srbiji. Ove godine, grad Pirot ovaj projekat realizuje samostalno. A prema rečima načelnice odeljenja za privredu i financije Jagode Šnele, nacrtom budžeta za narednu godinu predviđeno je da budžet iznosi oko 1.600.000.000 dinara. Jedna vest iz uprave carina. Carinici su na graničnom prelazu Gradina sprečili pokušaj krijumčarenja 110.000 evra. Novac je pronađen kod dvojice turskih državljana u njihovim torbama sa dokumentima. Putnicima je vraćen iznos od 10.000 evra koji mogu bez potvrde o unosu novca da prenesu preko državne granice, dok je ostatak privremeno zadržan do okončanja postupka pred nadležnim sudom. Najavljujemo i jesenji sajam zapošljavanja u Pirotu. Filijala Nacionalne službe za zapošljavanje u Pirotu organizuje u četvrtak 10. novembra sajam zapošljavanja koji će biti održan u sportskoj hali Kej od 11 sati. Svoje učešće registrovalo su 23 poslodavca. Oni su iskazali potrebu za 164 radnika. Sa listom poslodavaca i slobodnih poslova zainteresovani se mogu upoznati na infopultu kod svojih savjetnika ili na oglasnoj tabli filijale Nacionalne službe za zapošljavanje u Pirotu i ispostavama u Dimitrovgradu, Babušnici i Beloj Palanci. U narednim minutima govorimo o školstvu. Pre 229 godina, 6. novembra, rođen je Vuk Stefanović Karadžić. U slavu reformatoru srpskog jezika i tvorcu novog pravopisa organizovane su brojne svečanosti. Tako su i učenici osnovne škole Sveti Sava u Krupcu obeležili Vukovu nedelju prigodnim kulturno-umetničkim programom u školi. Uz pesmu i igru učenici su iskazali zahvalnost Vuku Karadžiću za doprinos razvoju srpskog jezika. Više od 70 učenika osnovne škole Sveti Sava u Krupcu zajedno sa svojim roditeljima i nastavnicima vredno je radilo na pripremama povodom obeležavanja Vukove nedelje. Deci su najinteresantnije one igre koje se Vuk nekada igrao, od bacanja kamena sa ramena, takmičenje u štulama, nošenje jaja u drvenoj kašiki, onda šta je još puno tu različitih igra, u džaku skakanje, puno tih igara koja naša deca već to znaju i ona predstavljaju, već će to da pređe u tradiciju, da ova naša škola bude tradicionalna što se tiče Vukove nedelje, obeležavanja Vukove nedelje, baš onako kako je bilo u vremenu Vuka Karadžića. Učenici osnovne škole Sveti Sava u Krupcu su ostajali posle časova i napravili improvizovanu učionicu u kojoj se nalaze voštane table iz srednjeg veka, potom se pisalo na papiru sa gušćim perom. To sve ima ovdje u ovoj učionici, kao i table koje su se kasnije koristile sa kredom. U autentičnoj učionici iz Vukovog vremena, pored tabli, nalazi se i računaljka, drveni štab za nastavnika kojim se nekada zavodio red, kao i kukuruz u ćošku, na kome su klečali učenici neprimerenog ponašanja. Celokupnoj ovoj akciji i organizaciji više su deca učestvovala nego mi sami. Više su deca davala svoje neke predloge nego mi sami. Deca su spremala priredbu uz pomoć naravno svojih učitelja. Tu je u toj našoj priredbi učestvuje i predškolsko sa svojom vaspitačicom. Žene iz udruženja Klok iz Krupca pripremile su hranu koja se pripremala u vreme Vuka Karadžića. Neki razne pite sa tikvom, na primjer, što je nekad bila, što se nekad jelo, a danas to se ne pravi često. Zatim tu pečenu i kuvanu tikvu, neke starinske kolače koji isto nemaju prilike da jedu. Mada to sad zaživljava u nekom drugačijem obliku, ali baš taj starinski način pripreme tih kolača se retko sada primenjuje. Prisutnima su se predstavili učenici iz osnovne škole Sveti Sava iz Krupca pripovedanjem i folklornim ansamblom. A davne 1815. godine osnovana je osnovna škola Vuk Karadžić u Pirotu. 201. dan škole brojnim aktivnostima obeležili su učenici, nastavnici i učitelji ove škole. Evo šta smo mi zabeležili. Osnovna škola Vuk Karadžić obeležava 201. godišnjicu postojanja i rada brojnim svečanostima. Na tradicionalnoj radionici Vukolend đaci su pokazali svoju kreativnost izradom raznovrsnih ukrasa koje su prezentovali na izložbi.
Naše odeljenje sad tačno i ne znam koliko smo zaradili, ali znam da je dosta i mi smo četvrte od dva. Šta ste sve pravili i pripremili za njih? Radili smo pompomove, neki su pleli neke kutice i pravili smo bombone, lizalice. Pravili smo teglice ukrasne sa i prsteni za salvete. Je li bilo teško? Pa ne. Čije ideje je ovdje? Učiteljice. Mi smo pravili neke anđele i mnogo nam se dopao i učiteljice se iznenadila. Ja sam napravila maske, moje drugarice su napravile korpice, držače za olovke. Učestvovali su svi đaci od prvog do četvrtog razreda, a pomoć su im pružili roditelji, učitelji i učiteljice. Novcem koji zarade od prodaje svojih rukotvorina uredit će svoje učionice. Po svemu sudeći, do sada je jedna od ovo od najlepših i najposećenijih radionica koje je do sada organizovala škola Vuk Karadžić. I djeca su sa velikim ushićenjem čekala ovaj dan. Prethodnih dana organizovana su brojna takmičenja, a nagrađeno je oko 60 najboljih. Direktor škole uručio im je priznanja i nagrade. Bilo je negde oko 450-500 učesnika u takmičenju u svim disciplinama, da tako kažem, u izradi likovnih, literalnih radova iz matematike, sportskih takmičenja, i podelili smo nagrade najuspešnijima. Za prvo mesto smo davali knjige, a drugo i treće smo davali priznanja. Također nagrađeni su i učitelji i nastavnici koji su ostvarili najbolje rezultate u minulom periodu. Videli ste kako je bilo u osnovnoj školi Vuk Karadžić minulog vikenda. Predškolska ustanova Čika Jova Zmaj obaveštava korisnike usluga celodnevnog boravka dece da je ustanova obračunala razliku po kojoj su roditelji 2013. i 2014. godine plaćali više od 20% od ekonomske cene boravka. Ustanovi kažu da će ova razlika u plaćenoj ceni roditeljima biti vraćena. Potrebno je da svi oni koji su platili više od ove razlike popune obrazac u upravi predškolske ustanove Čika Jova Zmaj u vrtiću Lan, kako bi izbjegli naplatu svojih potraživanja preko suda. Želja zadovoljenja naziv je izložbe Jadranke Vukojičić, koja je minulog petka otvorena u galeriji Čedomir Krstić. Evo šta je naša ekipa zabeležila na otvaranju. Izložba slika Jadranke Vukojičić otvorena je u Pirotskoj galeriji. Akademska slikarka Jadranka Vukojičić primjenjuje različite mogućnosti izražavanja, a ovo je njena prva samostalna izložba u Pirotu. Uočljiva stvaralačka energija ogleda se u angažovanju na brojnim likovnim kolonijama, pokretanju mnogih projekata, aktivnim učešćem na kolektivnim izložbama. Na njenim delima ne prevladavaju boje, već je pažnja usmerena tako da ostavlja snažniji efekat. Smatram da mislim, to je moj lični osjećaj, da kada unesem boju, da ona negde gubi od suštine i od same forme i nekako odvlači pažnju. A ovako je svedeno na površinu, nijansu valersku i na crtež. I delo je konkretno kad nema boje. Jadranka Vukojičić rođena je u Jagodini i završila je slikarstvo na Fakultetu umjetnosti u Nišu u klasi Đure Radonjića. Ima tri samostalne i brojne kolektivne izložbe. Član je udruženja likovnih umjetnika Bane Živadinović u Boru. Mi smo govorili o festivalu Mali Joakim na kojem učestvuje i Pirotsko narodno pozorište. Oni nastupaju 18. novembra, a festival 12. novembra otvara prošlogodišnji pobednik Kraljevačko pozorište predstavom Ivica i Marica. Komad Bašta se zove Boje izvešće ansambl Knjaževačko-srpskog teatra Joakim Vujić iz Kragujevca. Pozorište Lutaka Niš igra predstavu Čudesna družina jedne stonoge. Kruševačko pozorište izvodi svoje viđenje bajke Aladin, dok prvo prigradsko pozorište iz Lazareca gostuje sa Šekspirovim komadom San letnje noći. Narodno pozorište Užice izvodi bajku U cara Trojana kozije uši. Poslednjeg dana festivala u čast nagrađenih pozorište za decu Kragujevac odigraće predstavu Basne i senke.
Želimo sreću našim glumcima koji će izvesti predstavu Mali princ. Tradicionalno makedonsko veče koje organizuje Udruženje građana makedonske nacionalnosti Beli Mugri biće održano ovog petka od 20 sati u hotelu Dijana. Iz ovog udruženja obaveštavaju građane koji su zainteresovani da provedu veče uz zvuke, igru, pesmu i jela iz Makedonije, da karte po ceni od 1600 dinara mogu da kupe u prostorijama udruženja, ali mogu i da rezervišu karte na broj telefona 064-42-43-173. Poštovani gledalci, vreme je za gosta Hronike. Ovogodišnja 10. takmičenje mini-maxi lige biće organizovano od novembra do maja. Danas je održan radni sastanak na kojem su donete važne odluke o ovogodišnjem takmičenju. O tome razgovaramo sa gostom Hronike, Vladicom Tošićem, predsjednikom opštinske fudbalske lige. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i bolje vas našli. Hvala na pozivu. Po jedno značajno takmičenje, UEFA je ovaj projekat proglasila za jedan od najboljih nacionalnih projekata u bazičnom fudbalu za 2011. godinu. Učestvuje veliki broj dečaka i devojčica, pa najpre da čujemo ko će sve učestvovati ove godine. Mini Maxi Liga je projekat koji traje već 17 godina, u Pirotu je 10. godina jubilarna. Preko 10.000 dečaka i devojčica iz cele Srbije od Subotice dole do Preševa igraju Mini Maxi Ligu i takmiče se za prvaka grada, prvaka regiona, prvaka Srbije. Bez obzira što postoji dakle takmičenje, nama je pre svega cilj da deca se bave sportom, da igraju fudbal, rezultat nije u prvom planu. Ono što je važno reći za Mini Maxi Ligu Pirot, evo 10 godina Mini Maxi Liga je ovdje prisutna od 2006. i 2007. Od prvog dana ima koncept da je to okružni dakle projekat gdje učestvuju opštine Pirotskog upravnog okruga i do sada je bio dakle veliki odziv djece i pre svega se koristim priliku da se zahvalim i klubovima i opštinama koje su pomagale klubove i učešće djece u takmičenju u Mini Maxi Ligi. Učestvovat će dakle gotovo svi klubovi iz našeg okruga i utakmice će biti igrane u Balon hali kao i do sada. Mini Maxi Liga dakle ponudit će kao model svim klubovima koji imaju djecu najmlađeg uzrasta, pre svega od 7 do 12 godina, s obzirom da za njih ne postoji takmičenje, niti postoji bilo kakav vid dakle njihovog zajedničkog druženja iz djece iz Pirota, Dimitrovgrad, Babušnice i Bele Palanke, tako da je ovo sjajna prilika da se one okupe zajedno sa svojim roditeljima i trenerima, ne samo iz klubova. Mini Maxi Liga je takmičenje, odnosno projekat i program koji obuhvata dakle i daje priliku i djeci iz ulice, iz grade, iz seoskih sredina također da se uključe. Ono što je ove godine interesantno da će ponovo se uključiti osnovne škole, ja koristim priliku da se zahvalim direktorima osnovnih škola i očekujemo da se uključe i predškolske ustanove. Mislimo da je jako važno da taj dodatni čas fizičkog vaspitanja koji se najavljuje kroz projekat Sport u škole da zaživi kroz Mini Maxi Ligu, da damo priliku i mogućnost praktično model svima zainteresovanima da se učestvuju dakle u radu Mini Maxi Liga. S obzirom da Mini Maxi Liga nije samo takmičenje, nije samo dakle namijenjeno djeci i djevojčicama, mi se trudimo da imamo dakle društveno odgovorno dakle odnos i opštinski okružni fudbalski savez, da uključimo i djecu sa posebnim potrebama, da promovišemo zdrav život. Jednostavno ovo je projekat kroz koji djeca prolaze u posljednjih 10 godina i možemo da se pohvalimo zaista da je Mini Maxi Liga dala evropski i svjetski prvak u fudbalu, na što smo jako ponosni. Promocija fudbala, sporta, ali i druženja. Igraće se, kao što smo rekli, u Balon hali, ali i u sportskoj hali Kej. U planu su vam još neki tereni? Ako je tehnički organizator, moram također da iskoristim priliku da zahvalim je sportski centar Pirot. Pored Pirota igraće se i u Beloj Palanci u Dimitrovu, s obzirom da oni imaju dakle uslove. Nama je pre svega bezbednost djece na prvom planu. U prvom planu i lokalne samouprave i Babušnici, Bele Palanke, Dimitrova da vjerovatno će se uključiti i omogućiti, s obzirom da imamo i mini pitch terene, moći ćemo da igramo dakle kad dođe bolje vrijeme u maju mjesecu ili aprilu mjesecu i napolju da izađemo. Sve u svemu, kažemo, ovaj projekat koji će od novembra pa sve tamo do maja mjeseca, kao što ste rekli, okupiti veliki broj djece, dečaka i djevojčice iz Pirotskog okruga. Što vam da kažemo, kada tačno počinje takmičenje? Svi zainteresovani treba da se prijave do 21. novembra, a posljednje nedjelje u novembru mjesecu očekuju se prva takmičenja. Želimo vam mnogo sreće u organizaciji i vjerujemo da će i ove godine biti veliko interesovanje i da ćete uživati. Hvala i podrška medija je jako važna za ovaj projekat. Ja vam se zahvaljujem na pozivu i pozivam sve pirotske medije da prate iz nedjelju u nedjelju ovo dešavanje. Hvala vam najljepše na gostovanju. Hvala i vama.
Nastavljamo sa sportskim temama. U 13. kolu prve lige Pirotski Radnički dominiraju od prvog do posljednjeg minuta utakmice protiv Sinđelića. Postigli su 3 gola, osvojili su 3 nova boda i trenutno su treći na tabeli iza Mačve i Slobode sa 23 boda. Rapsodi u belom, tako najkraće možemo opisati novu prvenstvenu pobjedu belih, ovoga puta protiv beogradskog Sinđelića 3-0. Sitan vez belih razgalio je navijače, nažalost bilo ih je samo 1000 na tribinama, premalo imajući vidu da je Radnički sada treći na tabeli. Naš tim je krenuo silovito, u trećem minutu posle centrašuta Božidara Mančića, Petrov šutira pravu golmana Sinđelića. U narednom napadu Petrov centrira, ali kasne Marko Mančić isto Janović. U 6. minutu sjajnu priliku imao i Ristov. 16 minuta kasnije glavom pokušava Stojanović. Beli se nisu pokolebali zbog propuštenih prilika. Konačno u 26. minutu filigranska akcija za vodstvo od 1-0. Napadač Stojanović iznao loptu iz svog 16-terca. Potom su kombinovali Ristov, Petrov, opet Ristov, da bi mrežu Sinđelića zatresao Marko Mančić. U 33. minutu odličan dubinski pas od Žegovića ka Jovanoviću, čije centar šut u gol pretvorio Stojanović. U nastavku ista slika na terenu, napadi belih i defanziva Sinđelića. To gostima nije pomoglo. U 68. minutu Čolovićev centar šut u treći gol glavom je pretvorio Ristov. 10 minuta kasnije Stojanović je šutirao preko gola, pošto ga je petom uposlio Đurić. Ostalo je 3-0. Kako su gosti igrali, najbolje govori podatak da su preko Vukčevića prvi udarac u okvir gola Radničkog uputili 80. minutu. Dobro, igrali smo koliko nam protivnik dozvoli. Danas je Radnički odigrao jednu dobru partiju. Mi smo s jednim mladim timom pokušali da pružimo što bolji otpor. Igrali smo onoliko dobro koliko nam je protivnik dozvolio. S druge strane, trener belih Marijan Živković bio izuzetno zadovoljan. Od naših najsigurnijih utakmica svakako u ovoj sezoni i imali smo sreću da nam u goste dođe ekipa koja trenutno nije u najboljoj formi i iz tog razloga je ovako djelovalo da je lagana utakmica, ali to ni u kom slučaju nije istina, nije lako doći do toga. Mi smo imali konkretno danas ekipu koja je već peta sezona vrlo stabilna u ovom rabu takmičenje, to pokazuje njihov kvalitet. Oni će iz ove krize sigurno sam izaći i zadržati poziciju u ovom rabu takmičenja. A što se naše ekipe tiče, funkcionalno je danas apsolutno svaka faza igre kako treba i to se na kraju pokazalo kroz rezultat. U narednom kolu Radnički gostuje na Karaburmi uzdrmanom OFK Beogradu. A u derbiju 5. kola druge muške lige Zlatibor iz Čajetine savladao je košarkaški klub Pirot. Svaka čast Sanelu Mukanoviću, bivšem košarkašu košarkaškog kluba Pirot, vidjet ćete zašto. Derbi susret druge muške lige košarkaški klub Pirot Zlatibor Čajetina počeo je svečano. Bivši igrači Pirota Mukanović i Stanisavljević dobili su prigodne poklone. Posle toga na terenu rivali se nisu štedeli. Pirot je počeo bombašima, tačnije u šutevima za 3 poena, a gost odgovorio teškom artiljerijom preko centra Marića. Naši košarkaši su u prvom delu postigli čak 9 trojki. S druge strane, centar Marić do 15. minuta nanizao je 20 poena. Na kraju je bio najefikasniji sa 26 poena. U nastavku gosti su zaigrali čvrsto u odbrani i tako ispostavilo se na kraju prelomili utakmicu. Pobedili su 80-77. 8 sekundi pre kraja Đonjilić imao otvoren šut za produžetak, ali je lopta izašla iz obruča. Gosti su zasluženo pobedili, na stranu i greška sudija koji su u bitnom trenutku ovu rampu Đonjilića ocenili kao faul. 80 poena smo primili, nismo ispoštovali iz slačionice onaj dogovor glavni da igramo na manji broj poena sa njima zato što su oni dobra napadačka ekipa, kao što sam najavio. Tu smo malo po 20 poena primali u četvrtini, loše branili njihov pick and roll, dosta koša primili ispod koša, da kažem, i izgubili na kraju sa 21 izgubljenom loptu, što je mnogo za derbi utakmicu, znači stvarno je mnogo. Po završetku utakmice neprijatnost je doživao bivši igrač Pirota Sanel Mukanović, pošto je od strane jednog novinara napadnut za nepristojno radovanje. Malo su mi osjećanja pomešana, danas su zadušnice, kao što znate, danas mi je rođendan.
ove poene, nisam se radovao protiv Pirota i protiv košarkaškog kluba Pirot, kao što su pojedini ljudi pomislili. Oni su zaboravili da sam na dan sahrane, sestru sam sahranio 12 igra u 5 sati od utakmice protiv Velike Plane. To nijedan košarkaš nikad neće da uradi. Ja se svima zahvaljujem koji su me bodrili od srca i ove poene što sam dao i ovu pobedu posvećujem sestri koja je na nebu. Narednog vikenda košarkaški klub Pirot igra u Boljevcu s ekipom Mrknja. U narednim minutima u uspesima naših strelaca, streljačka družina Lukanjac osvojila je zlatnu medalju u finalu Kupa Srbije u disciplini serijska vazdušna puška održanom juče u Pančevu. U ekipi su bili Natalija Stanković, Kristina Petrović, Maja Latić, Svetomir Jončić, Dušan Rančev i Bratislav Andrejić. Najbolji rezultat ostvarila je Maja Latić s 384 kruga, čime je oborila državni rekord za seniorke u ovoj disciplini. Čestitamo Maji, a u trećem kolu druge futsal lige Istok, klub malog fudbala Pirot, savladao je bivšeg superligaša Niš 92 sa 8-1. Penčić i Đorđević postigli su po dva, a Pešić, Stojković, Colić i Stojić po jedan gol. Klub malog fudbala Pirot narednog vikenda igra u Bujanovcu sa ekipom BSK. I ovom informacijom završavamo današnje izdanje Hronike Pirotskog okruga na dlanu. Više o sportskim temama od 21 u emisiji Sportsko srce kolege Borivoja Petrovića. Ja vam se zahvaljujem na pažnji i pozivam vas da ostanete uz naš program. Naša naredna informativna emisija je Dnevnik 2 od 20.30, potom treći dnevnik od 23. Hvala vam na pažnji i želim vam prijatno večer.